أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Četvrti imanski šart, veru sulihi. Šta kaže Allah Đelešanuhu o poslanicima? Allah Đelešanuhu kaže u suri An-Nisa 136. ajet: O vjernici, vjerujte u Allaha i poslanika njegova, i u knjigu koju on svome poslaniku objavljuje, i u knjigu koju je objavio prije. Koja je četvrta temeljna istina vjere, četvrti imanski šart? Četvrti imanski šart glasi: veru sulihi, i vjerujem Allahove poslanike. Ko su bili Allahovi Đelešanuhu poslanici? Allahovi poslanici su odabrani ljudi kojima je Allah Đelešanuhu slao svoje objave. Allahovom Đelešanuhu voljom su odgajani i poučeni za misiju poslanstva. Šta je dužnost muslimana i muslimanki u pogledu svih Allahovih poslanika? Ko je bio prvi Allahov poslanik? Dužnost svakog muslimana i muslimanke je da vjeruje Božije poslanike. Prvi čovjek na zemlji, Adem a.s., je bio ujedno i prvi Božji poslanik. To znači da je Allah Đelešanuhu poučio Adema a.s., a preko njega i ostale ljude kako da žive na ovome svijetu. Allah Đelešanuhu je nakon Adema a.s. povremeno ljudima slao poslanike koji su imali zadatak da prenose njegove objave. Oni su ljudima pojašnjavali objave i pozivali ih na dobro, a odvraćali od zla. Koliko je bilo Allahovi poslanika, koliko ih se spominje u Kur'anu i koji su najodabraniji? Božjih poslanika bilo je mnogo. U predajama se spominje broj od 124.000. U Kur'anu se spominje 25 poslanika po imenima: Adem, Idris, Nuh, Hud, Salih, Ibrahim, Ishak, Ismail, Lut, Jakub, Jusuf, Ejub, Šuajb, Musa, Harun, Zulkifl, Davud, Sulejman, Ilijas, Elijesa, Junus, Zekerija, Jahja, Isa i Muhammed a.s. Među njima najodabraniji Božji poslanici su Nuh, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed a.s. Jednim imenom nazvani su Ulul Azm, odlučni poslanici. Je li svaki narod imao poslanika? Kakvim životom su živjeli Allahovi poslanici? Isto tako iz Kur'ana saznajemo da je svaki narod imao svoga poslanika. Iako su bili Božji poslanici, oni su živjeli skromno od svoga rada i truda. Naprimjer, Muhammed a.s. je u djetinjstvu bio pastir, a kasnije trgovac. Davud a.s. je pravio pancire. Sulejman a.s. je bio graditelj raznih građevina. Isa a.s. je bio tesar. Idris a.s. je bio krojač. Je li među Božjim poslanicima bilo srodnika koji su bili krvno rodbinski vezani? Među Božjim poslanicima bilo je i srodnika: Ibrahim a.s., otac Ismailu a.s. i Ishaku a.s. Ibrahim a.s. je bio amidža Lutu a.s. Ishak a.s. je bio otac Jakubu a.s., a Jakub a.s. je bio otac Jusufu a.s. Zekerija je bio otac Jahjavu a.s. Davud a.s. je bio otac Sulejmanu a.s. Musa a.s. i Harun a.s. su bili braća. Jahja a.s. i Isa a.s. su bili tetići. Šta znamo o našem poslaniku Muhammedu a.s.? Posljednji Allahov poslanik Muhammed a.s. i najodabraniji Allahov poslanik rođen je 571. godine, a preselio sa ovoga svijeta 632. godine. Posljednji Allahov poslanik je Muhammed a.s. od oca Abdullaha i majke Amine.
Otac mu je umro 2 mjeseca prije njegovog rođenja, a majka kada je imao 6 godina. Nakon smrti roditelja, brigu o njemu preuzeo je djed Abdul Mutalib, a nakon smrti djeda Amidža Ebu Talib. Kod Amidže je ostao do svoje 25. godine kada se oženio uglednom udovicom Hazreti Hatidžom. U 40. godini života postao je poslanik i Allah Đelešanuhu mu je počeo objavljivati Kur'an. U početku 3 godine je tajno pozivao u islam, a potom u daljem toku poslaničke misije pozivanje je bilo javno. 13. godine od početka objave sa muslimanima je učinio hidžru, preselio je iz Mekke u Medinu. Na ahiret je preselio 632. godine u svojoj 63. godini života. Pogledajmo poslaničko stablo i raznovrsnost imena svih Allahovih poslanika spomenutih u Kur'anu. Ponovimo kroz pitanja. Dobro razmisli, koji je 4. imanski šart? Ko su bili Allahovi poslanici? Šta je dužnost muslimana i muslimanki u pogledu svih Allahovih poslanika? Ko je bio prvi Allahov poslanik? Koliko je bilo Allahovih poslanika, koliko ih se spominje u Kur'anu i koji su najodabraniji? Kakvim su životom živjeli poslanici? Čime su se bavili? Je li bilo krvnih srodnika između nekih poslanika? Razmisli i izaberi zadatak. Srodstvo između Božjih poslanika. Razmisli o tome. Nauči imena 25 poslanika spomenutih u Kur'anu ili napiši i nauči imena Božjih poslanika koja znaš, a počinju sa slovom i i j. Da vas Allah uzvišeni nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.